U okviru lokalnog akcijonog plana za decu, grad Pirot je 2007. godine doneo odluku o sufinansiranju vantelesne oplodnje parovima. Nakon toga je odluku o isplati jednokratne novčane pomoći. Od donošenja ove odluke povećavao se iznos koji se dodeljuje parovima, a pomerana je starosna granica za žene. Sada finansiramo do 3 postupka vantelesne oplodnje, ali smo i pomerili starost, odnosno starostnu granicu žena koje se javljaju za vantelesnu oplodnju do 45 godina. Tom odlukom su obuhvaćene dve kategorije parova. Prvi koji se leče u državnim klinikama besplatno o trošku Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Njima sufinansiramo 30.000 dinara vantelesnu oplodnju za dodatne analize, troškove putovanja i smeštaja itd. A imamo i kategoriju parova koji iskazuju potrebe da se leče u privatnim klinikama, što u zemlji i inostranstvu, i njima finansiramo, odnosno sufinansiramo veštačku oplodnju, vantelesnu oplodnju sa 100.000 dinara. U prošloj godini novčanu pomoć radi obavljanja vantelesne oplodnje dobilo je 40 parova u ukupnom iznosu od 2 miliona 600.000 dinara. Od 2007. novčano su podržana 254 para u ukupnom iznosu od 20 miliona 570.000 dinara. Prema rečima Ranđelovića, procenat uspešnosti je kao i na republičkom nivou i kreće se između 25 i 27%. I ove godine je za ovu namenu izdvojeno 2 miliona i 600.000 dinara. U okviru lokalnog plana akcije 2012. godine doneta je i odluka o novčanoj pomoći za lečenje dece do 18 godina, za bolesti i stanja koje nisu obuhvaćene obaveznim zdravstvenim osiguranjem ili za decu u stanju socijalne potrebe. Tu svrhu smo odvojili 1.600.000 dinara. Od 2012. godine ide ta pomoć. Prošle godine smo imali 33 zahteva. Zahteve obrađuje Odsek za društvenu brigu o deci gradske uprave Pirot, gleda se socijalni status, neophodnost lečenja i tako dalje. Da kažemo, od 33 zahteva, 33 oblađena su i sva deca su dobila novčanu pomoć za te dodatne procedure, odnosno za lečenje bolesti i stanja koja nisu obuhvaćena obaveznim zdravstvenim osiguranjem. U okviru ove odluke, koja je po rečima Ranđelovića jedinstvena u Srbiji, od 2012. godine do danas obrađena su 204 zahteva i dodeljena pomoć u iznosu od 9 miliona 816 hiljada 440 dinara.